Želim čestite pratitelji, da vam zaželimo puno uspeha. Želim da se zahvalim Rotary Klubu Pirot koji je organizao ovaj događaj i da pozdravim naravno sve predstavnike Rotary Klubova iz Srbije i iz Bugarske. Mi podržavamo svaku vrstu saradnje, naročito kada je to međunarodna saradnja, jer smatramo da takva saradnja jača kapacitete Pirota u svakom pogledu, naročito ako je privrede humanost saradnje na humanom pravu, a okosnica jesu ljudi koji se bave biznisom. Nadam se, kao što je i predsjednik Rotary Kluba iz Pirota rekao, da ćemo mi kao grad Pirot i grad iz Bugarske Pirot učvrstiti saradnju, a prediti saradnju, pa ćemo možda već u prvom programu pripravljanja saradnje imati neke zajedničke koje. Hvala vam i puno uspjeha.